Ulaganjem desetak proceduralno uobičajenih dokaza Tužilaštvo Bosne i Hercegovine danas je u Državnom sudu nastavljeno suđenje Fahrudinu Radončiću, lideru Saveza za bolju budućnost. Državno tužilaštvo je uložilo u spis više naredbi o provođenju istrage, dostavnice i dokaze prepiski između suda, Tužilaštva BiH i Državne agencije za istrage i zaštitu. No, kao i prošli put, odbrane su u startu osporile zakonitost dokaza Tužilaštva Bosne i Hercegovine, ukazujući na kardinalnu grešku tužilaštva. Pa više smo mogli čuti nego vidjeti. Obrana je, kao što ste primijetili, prigovarala zakonitosti izvedenih dokaza. Uglavnom se prigovori odnose na nezakonitosti naredbi o provođenju posebnih istražnih radnji. Advokat Crnalić je pojasnio da krivični zakon Bosne i Hercegovine jedino poznaje krivično djelo zastrašivanja, odnosno upućivanja prijetnje svjedoku samo u predmetu koji se vodi pred sudom BiH. Od samog početka to je sve pogrešno rađeno. Naprosto tužiteljstvo nije moglo voditi ovaj postupak jer nije moguć utjecaj na svjedoka koji svjedoči u postupku pred sudom u drugoj državi. To naš krivični zakon ne predviđa, odredbe su sasvim jasne, nije potrebno nikakvo tumačenje odredaba 241 koje definiraju to krivično djelo, tako da uopće obrani nije prihvatljivo i nije jasno da tužiteljstvo je od samog početka učinilo takvu kardinalnu pogrešku. On je dalje naveo da odbrana smatra da nije bilo nikakvog osnova za izdavanje naredbe za posebne istražne radnje, te da tužilaštvo time nije naknadno ništa korisno ni steklo. Crnalić je pojasnio da će u narednim dokazima tužilaštvo pokušati popraviti stvari tako što je navelo i neke postupke koji se vode u Bosni i Hercegovini, ali to je naknadna pamet koja nema nikakvo značenje jer je čitav postupak od početka pogrešan i kontaminiran i ne može se popravljati naknadno, tvrdi odbrana. Nakon što tužilaštvo BiH završi s izvođenjem materijalnih dokaza, odbrana će početi izvođenje svojih svjedoka i dokaza. Na pitanje novinara da li će jedan od svjedoka biti Bakir Izetbegović, advokat Crnalić je rekao da o tome još uvijek ne može govoriti. Ne mogu sada u ovome trenutku određeno reći hoćemo li ga pozvati ili nećemo. Bakir je moj omiljeni lik, osobno ću se potruditi da ih ubijedim da ga ipak pozovu. Naredno ročište zakazano je za 23. avgust.